Zašto se uopšte priča o RM-70 vampiru? Višecevni raketni sistemi ponovo su postali ključni u modernom ratovanju. Razlog je jednostavan. Rat u Ukrajini je pokazao da artiljerija i dalje odlučuje velike bitke, ali ne bilo kakva artiljerija, već sistemi koji mogu da isporuče veliki broj raketa u vrlo kratkom vremenu. U toj kategoriji nalazi se i RM-70 Vampir, modernizovana verzija čuvenog češkog sistema RM-70 koji je direktni razvoj sovjetskog BM-21 Grad. Šta je zapravo RM-70 Vampir? RM-70 Vampir je samohodni višecevni raketni sistem kalibra 122 mm. On predstavlja modernizaciju starog koncepta Grad sistema, ali na savremenom kamionskom šasijskom vozilu Tatra 8x8. Osnovna ideja sistema nije precizno gađanje jedne tačke, već zasićenje velike površine u veoma kratkom vremenu. Prema podacima proizvođača, sistem može ispaliti 40 raketa iz lancera, 40 dodatnih raketa u pratećem skladištu, ukupno 80 raketa spremnih za brzo punjenje. Tehničke karakteristike, realni podaci. Na osnovu dostupnih izvora, kalibar 122 mm, broj cevi 40, domet do oko 20 do 40 km, zavisno od tipa rakete, posada 3 do 4 člana, maksimalna brzina vozila oko 85 do 90 km na sat, autonomija do 600 do 1000 km, zavisno od verzije. Jedna salva može da pokrije veliku površinu, što ga čini idealnim za uništavanje koncentrisanih trupa, napad na logističke tačke, neutralizaciju artiljerijskih položaja, podršku ofanzivnim operacijama. Ključna razlika, Vampir protiv Starog grada. Iako koristi isti kalibar 122 mm kao BM-21, Vampir je mnogo moderniji. Mobilnost. Stari Grad sistemi su bili sporiji i lakši za detekciju. Vampir koristi Tatra 8x8 šasiju, brzi ulazak u položaj, brzi izlazak posle paljbe, bolja terenska pokretljivost. Automatizacija punjenja. Jedna od najvećih razlika je sistem punjenja. Kod Starog Grada, ručno ili poluručno punjenje, dug period pripreme. Kod Vampira, mehanizovan sistem dopune, znatno brži povratak u borbenu gotovost. Digitalni sistem upravlja vatrom. Moderni Vampir ima digitalni nišanski sistem, integraciju sa GPS-om ili GLONASS navigacijom, mogućnost bržeg proračuna balistike, kraće vreme reakcije. To znači da posada može da zauzme položaj, lansira salvu, napusti lokaciju u vrlo kratkom vremenu. Šta znači u vojnoj doktrini? RM-70 Vampir nije precizno oružje u smislu raketa visokog dometa. Njegova snaga je u masovnom efektu, to znači ne pogađa jednu tačku, već uništava širu zonu dejstva. Jedna salva od 40 raketa može da pokrije površinu od nekoliko hektara. Zašto je to i dalje važno u 2026. Mnogi misle da su MLRS sistemi zastareli zbog preciznih raketa i dronova, ali realnost je drugačija. Moderni ratovi su pokazali, artiljerija i dalje dominira kopljenim bojištem, čak i u najmodernijim konfliktima artiljerija pravi najveće gubitke. Jeftina municija znači velika prednost. 122 mm rakete su relativno jeftine u poređenju sa krstarećim raketama, balističkim sistemima, preciznim vođenim projektilima. Brzina reakcije. Vampir može da ispali salvu i promeni položaj pre nego što neprijatelj reaguje, što je ključno u eri dronova i kontrabaterijske borbe. Šta kupovina RM-70 Vampir znači za vojsku? U strateškom smislu, nabavka ovakvog sistema znači jačanje artiljerijske moći. Vojska dobija sposobnost brzog zasićenja ciljeva, zamena starih sistema. Mnogi sistemi tipa Grad u svetu su stari decenijama, modernizovane verzije poput Vampira produžavaju njihovu upotrebljivost. Integracija u savremenu mrežu. Vampir nije samostalno oružje, on je deo sistema koji uključuje izviđačke dronove, radare, komandne centre, satelitsku navigaciju. Ograničenja sistema. Iako je moćan, Vampir ima jasna ograničenja. Nije precizan kao vođenje rakete, koristi Area Saturation princip, zavisi od dobre koordinacije izviđanja, ranjiv je ako ostane predugo na položaju. Zaključak, šta Vampir zapravo donosi? RM-70 Vampir nije super oružje. On je evolucija starog, ali još uvek vrlo relevantnog koncepta.
Brza, masovna vatrena moć na bojnom polju. Njegova uloga nije da zameni precizne raketne sisteme, već da ih dopuni. U modernom ratu, gde se kombinuju dronovi, precizne rakete, elektronsko ratovanje, artiljerija, vampir ostaje jedan od alata koji dalje ima svoje mesto, jer u konačnici rat na zemlji se i dalje često odlučuje u minutima masovne artiljerijske vatre. Za još vesti ne zaboravite da lajkujete ovaj video i zapratite nas.